Pokrajinski sekretar za rad i zapošljavanje Miroslav Vasin obišao je danas poslovni inkubator u Zrenjaninu, u kom trenutno funkcioniše 15 firmi. Planovi sekretarijata u narednom periodu su da kroz jednu strategiju koju ćemo kreirati uskoro podsticaja razvoja privrede i preduzetništva u pokrajini, značajno podstaknemo i podignemo broj inkubatora na teritoriji naše pokrajine. Upravo ovo što smo danas vidjeli ovdje je model, ali koji još može da bude mnogo bolji. Sekretarijat će kroz svoje kapacitete u narednom periodu sigurno izgraditi sistem po kome će konsultativne usluge, preventivne savete davati iz redova svojih zaposlenih i iz redova ostalih stručnjaka iz Vlade Vojvodine, čime ćemo značajno uštediti troškove inkubatora koje danas imaju angažovanje stručnjaka sa strane. Zatim nameravamo da u narednom periodu otvorimo i veći broj inkubatora gdje će se pomagati radnjama i preduzećima koje se osnivaju u konkretnim delatnostima koje stvaraju nov proizvod kroz opremanje i parcelizaciju fabričke hala i dodelu preduzećima na korišćenje. Zatim nameravamo da povežemo kapacitete subvencija koje ima sekretarijat za rad i zapošljavanje, a koji je u ovom momentu spojen sa sekretarijatom za privredu, pa i te subvencije da uključimo u sistem podsticanja dolaska početnika u biznisu u inkubatore. Također nameravamo da kao Vlada Vojvodine uvedemo i neke druge podsticajne mere za mlade preduzetnike, povoljne kreditne linije, predložit ćemo Vladi Srbije da se vratimo na jedan stari dobar model koji je nekada funkcionisao u Jugoslaviji, a koji je u prvoj, drugoj, trećoj godini značajno oslobađao od poreskih obaveza za preduzetnike početnike. I sigurno je da u narednom periodu ćemo pokušati da osnujemo i takozvane namenske inkubatore, odnosno inkubatore u oblasti metalskih zanimanja, naročito u oblasti poljoprivrede kao što je gajanje organske hrane, zatim plastenici i sve one delatnosti koje se mogu raditi na manjim parcelama, a koje su danas potrebne u Vojvodini, i kroz te namenske inkubatore da na neki način učinimo početak svakog posla efikasnijim. I ono što ćemo zadnje u toj strategiji predvidjeti, to je povezivanje inkubatora sa klasterima, jer sigurno je da oni jedne drugi moraju podržavati, odnosno inkubator mora pripremati takve preduzetnike koje će kasnije svoje aktivnosti nastaviti u klasteru, kako se u jednom momentu ne bi izgubila ta nit povezanosti ljudi i preduzeća koje se bave istom delatnošću. Jer danas ne možemo u ovom vremenu globalizma da pričamo o pojedincu kao jakom subjektu na tržištu, ali možemo da pričamo o više pojedinaca udruženih u klastere i onda kao jakom subjektu na tržištu. Nakon obilaska poslovnog inkubatora u Zrenjaninu, pokrajinski sekretar Miroslav Vasin uputio se u obilazak poslovnog inkubatora u Subotici, a u narednim danima posjetit će i ostale poslovne inkubatore koje funkcionišu na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine.